Srpska napredna stranka i koalicija okupljena oko SNS, a kao osnovni prioritet nove vlade stavljaju zapošljavanje i nova radna mesta, rekao je Darko Karan, predsjednik gradskog odbora Nove Srbije na konferenciji za medije. U tom cilju danas želimo da istaknemo značaj socijalnog preduzetništva kao šansu za Srbiju i njene građane da u doba velike finansijske krize mogu riješiti pitanje zapošljavanja. Neophodno je podsticati partnerstvo između države, regionalnih i lokalnih vlasti, podržavati organizacije civilnog društva, biznisa, privrednih subjekata i drugih ključnih strana u oblasti socijalnog preduzetništva. Gore pobrojani subjekti moraju u potpunosti podržati rast socijalnih preduzeća, pružiti im pomoć u izgradnji kapaciteta i omogućiti saradnju i razmenu informacija i znanja. Socijalno preduzetništvo je deo socijalne ekonomije. Kad se socijalni problemi rešavaju upotrebom preduzetničkih principa, to je socijalno preduzetništvo. Socijalno preduzeće je biznis koji posluje sa idejom da kroz zaradu koja se ostvari putem prodaje proizvoda ili usluga ispuni jasnu socijalnu misiju. To znači da zarađena sredstva ne služe uvećanju imovine pojedinaca, već se ulažu u svrhu kao što su zapošljavanje ljudi koji teže dolaze do posla, socijalne i medicinske usluge, obrazovanje, zaštita životne sredine, kulturne aktivnosti u zajednici. Tri su oblika organizovanja socijalnog preduzeća. Oni se udružuju u zadruge, funkcionišu kao udruženja građana i na kraju i kao društvo sa ograničenom odgovornošću. Država će najavljenim merama podržati razvoj socijalnog preduzetništva, jer time rešava osnovni problem našeg društva, to je zapošljavanje. Na kraju pozivam sve medije i zainteresovane građane da sutra, znači u četvrtak u 11 časova, na trgu Zorana Đinđića posjete štand udruženja građana Zona pozitivnih promjena i još bolje i sadržajnije se upoznaju sa socijalnim preduzetništvom. Ovu akciju podržava i Gradski odbor Nove Srbije Zrenjanin. Rekao je Karan na konferenciji za medije u Gradskom odboru Nove Srbije.